Premijernim izvođenjem predstave Tri prikazivanja Boga Narodno pozorište Tuzla obilježilo je 75. rođendan. Predstava koja je autorsko i redateljsko djelo Aleša Kurta publici je u tri čina donijela priču o nekim od najstrašnijih dijelova povijesti 20. stoljeća. Ova predstava je namijenjena prvenstveno odraslima, mada po mišljenju i cijelog ansambla, a i svih ljudi koji su pogledali predstavu, predstava je zaista važna, govori o važnim stvarima i trebalo bi svako da je pogleda, prije svega mladi ljudi koji možda u današnje vrijeme nisu toliko ni upućeni šta se to dešavalo u našoj istoriji po pitanju sukoba, po pitanju nepravde, po pitanju toga šta su ratovi donijeli na nekom ličnom nivou, a šta su donijeli globalno. Inače, Narodno pozorište Tuzla sa redateljem Alešom Kurtom već je imalo jednu uspješnu saradnju. U pitanju je produkcija predstave Kreketanje prema tekstu Almira Bašovića iz 2021. Tri prikazivanja Boga govori o drami, o krajnjim granicama čovjeka na tri različita mjesta u kojima se događaju tri različita užasa. Bitka za Staljingrad, logor Auschwitz i Goli otok samo neka su od stratišta kojima obiluju historija. U tom smislu i ova predstava Tri prikazivanja Boga govori nam o tri situacije koje su se definitivno desile, to su istorijski fakti, kao što su bitka za Staljingrad, koncentracioni logor Auschwitz i Goli otok, ali kroz vizuru osoba koje su proživjele to iznutra, a možda nisu ni preživjele, pa samim time ne možemo ni da znamo šta im se zapravo desilo. U tom smislu mogli bismo reći da je to što dolazi iz osoba koje su to sve preživjele, možda više i namaštano i samo naša neka pretpostavka kako je to sve moglo da bude. Dakle, u subotu za rođendan 30. marta bila je premijera, ponovna igranja ćemo imati krajem ovog mjeseca, 24. i 25. aprila, pa bih tom prilikom pozvala sve vaše gledatelje da dođu i pogledaju. Repertoar koji je namijenjen široj publici obilovaće i predstavama i u aprilu, a program će uz predstavu Škrtac biti nastavljen i gostujućom predstavom Muškarčine. Imamo gostujuću predstavu iz Beograda, u pitanju je mladi alternativni teatar Reflektor, oni nam donose svoju autorsku predstavu Muškarčine, ulaz je besplatan, što je možda važno naglasiti, svi su dobrodošli. Predstava govori o nekim generacijskim jazovima i nekim, da kažem, nesigurnostima mlađih generacija. Dalje na repertoaru ponovo imamo naše standardne predstave koje igraju već godinama i koje su uvijek uspješne, poput predstava Hamleta u selu Mrduša Donja i predstava Budala na večeri. Ansambl ovog pozorišta će u aprilu i na gostujuću predstavu u Vinkovce, a planovi za ovu godinu vezuju se i za gostovanje na festivalima izvan Tuzle, a u mjesecu novembru čeka ih organizacija pozorišne revije Tuzlanski pozorišni dani kao jednog od najznačajnijih godišnjih događaja. Uz dobru saradnju sa drugim pozorištima ostvaruju i dobre relacije i sa ostalim centrima za kulturu na Tuzlanskom kantonu, pa tako i Lukavačkim. Mi imamo dobru saradnju sa Centrom za kulturu Lukavac. Mislim da kad su pravi ljudi na pravim mjestima, lako je ostvariti saradnju i kad postoji neki obostrani interes, da ne kažem finansijski, nego interes da se i kultura podigne na neki veći nivo, da se ostvare dobri odnosi, pa u tom duhu mi smo već nekoliko puta gostovali ovdje u vašem Centru za kulturu s predstavama koje su tehnički organizacijalno bile izvodljive. Ja vjerujem da će ova naša nova predstava čiju smo premijeru imali moć da se izvede na vašoj sceni i baš bi me radovalo da i vi pogledate tu predstavu. Značajno je napomenuti da je ansambl Narodnog pozorišta Tuzla nedavno nastupao u Bursi sa predstavom Magbet na 11. Balkanskom pozorišnom festivalu, gdje su imali odličan nastup uz punu dvoranu. Pred njima su u ovoj godini i značajni nastupi na festivalu u Jajcu i Mostaru.